Assalamu alaikum i dobroveče, pratite Infoice. Potpisani ugovori o izvođenju radova na dionici ceste Donji Kakanj-Konđelo. Održani izbori u kakanjskim mjesnim zajednicama. U Kaknju priličeno potpisivanje ugovora za projekat Pokreni svoj posao. Počeli radovi na rekonstrukciji ceste u ulici ZPO. U uredu načelnika općine Kakanj Mirne Sabajtarevića protekle sedmice potpisana su dva ugovora o izvođenju radova na izgradnji novoprojektovane dionice regionalne ceste Donji Kakanj-Konđelo-Brnjic. Ukupna vrijednost ugovora iznosi 600.000 konvertibilnih maraka. Danas potpisanim ugovorima obezbeđena su sredstva za nastavak realizacije projekta izgradnje novoprojektovane dionice regionalne ceste Donji Kakanj-Konđelo. Ugovori se odnose na novčano izdvajanje iz budžeta općine Kakanj u iznosu od 200.000 konvertibilnih maraka, te izdvajanje iz budžeta Zeničko-Dobojskog kantona u iznosu od 400.000 konvertibilnih maraka. Ukupna vrijednost projekta iznosi 1.200.000 konvertibilnih maraka. Cilj je da uradimo regule, da uradimo odvodnju, da se uradi zaštitna ograda, da se uradi betonski gabion, komplet oprema koja je potrebna za jednu regionalnu cestu, jer ipak to je prekategorisana cesta prije dvije godine u regionalnu cestu. Znamo da je od bolnice u Zenci, onaj kantonalne bolnice u Zenci, do znači Arnauta i do Donji Kakanj prekategorisana i opredijelili smo da krenemo da radimo i da ulažimo u kilometre, ne da više radimo metre, kao što je prijašnje onaj vlade radile. Ova vlada je se opredijela da radi kontinuirano, da ulažu sve općine u Zeničko-Dobojskom kantonu. U finansiranje ovog projekta uključeni su općinski, kantonalni i federalni nivo vlasti, te privredna društva sa područja općine Kakanj. Sanacijom, u stvari rekonstrukcijom ovog puta, evo rješava se dugogodišnji problem za mještane područja Brnjica i posebno mi je evo čast i zadovoljstvo da današnjim potpisivanjem i taj historijski projekat će evo biti konačno završen. Meni je zaista zadovoljstvo što danas prije svega mogu izraziti zahvalnost premijeru Zeničko-Dobojskog kantona Mirne Subašću i ministru u vladi Zeničko-Dobojskog kantona gospodinu Arnelu Isaku, što konačno ovaj jedan projekat privodimo kraju, ja bih rekao, sa potpisom ovih ugovora. Potpisan je ugovor na 1.200.000 do sada, znači 600.000 već ranije, sada još ukupno 600.000 i očekujem da bi to trebalo biti dovoljno da ovu fazu ovoga puta od 2 km nešto završimo. Sa potpisivanja ugovora o realizaciji ovoga za općinu Kakanj i Zeničko-Dobojski kanton važnog projekta, danas su prvenstveno mještanima sa područja Brnjica poslate optimistične poruke da će zajedničkim djelovanjem biti riješen višedecenijski problem putne komunikacije Donji Kakanj-Brnjic, te će se ovo područje regionalnom cestom povezati sa područjem grada Zenica. Na području općine Kakanj 4. jula su održani izbori u mjesnim zajednicama. Oko 34.000 kakanjaca imalo je priliku birati članove savjeta svojih mjesnih zajednica na period od 4 godine. Na izbore je izašlo 6.780 birača. Izborni dan u kakanjskim mjesnim zajednicama prošao je bez problema i u skladu s pravilima o provođenju izbora. U 42 mjesne zajednice na 44 biračka mjesta svoje biračko pravo iskoristilo je ukupno 6.782 birača. Najveća izlaznost je u mjesnoj zajednici Doboj sa 401, zatim Varda 389, Kakanj 1 356, zatim Krševac 330, Bičer 328 glasača. Najmanja izlaznost je u Kraljevoj Sutjesci 27, zatim Star posle 39 i Poljani 44 itd. Imali smo preko 7.000 i nešto 2017. sad je malo manja. 2017. godine izbori su održani u 37 mjesnih zajednica, a ove godine u 42, što znači da je povećan broj mjesnih zajednica na području općine Kakanj. Kada je riječ o rezultatima izbora, komisija je objavila preliminarne rezultate za predsjednike savjeta nedugo nakon okončanja izbornog procesa. Ove godine desila se situacija da u mjesnoj zajednici Nažbilj imamo dva kandidata koji su osvojili isti broj glasova. To nije iznenadilo komisiju iz razloga što smo mi u pravilniku koji smo već ranije
koji je još ranije bio na službenoj stranci i poznat javnosti, mi smo predvidjeli tu situaciju i ona se odlučuje na način da kandidati koji su se prijavili tajnim glasanjem, ako se mogu dogovoriti, da izaberu kandidata. Međutim, ako ne, pravilnik kaže da ide onaj koji je prilikom prijave kandidature, tamo ima rubrika datum i satnica kad se je prijavio. Ko bude prije se prijavio, on postaje predsjednik mjesne zajednice. Pitali smo građane Kaknja da li očekuju određene promjene nakon novogodišnjih izbora u mjesnim zajednicama. A dijete, drago, da li očekujem promjene? Ne očekujem promjene ni u državi, a kamo li u mjesnim zajednicama. Onaj koji je najbolji da pobijedi. Ma trebalo biti da malo bude promjene ti neki. Nema smisla ovako da evo malo se ko grad i ugledu, ali kako država, tako će i ovi povjerenici. Izabrani članovi, savjeti, svoju će mjesnu zajednicu zastupati u svim bitnim pitanjima za društvenu zajednicu. Samo na ovaj način, saradnjom mještana i članova savjeta mjesnih zajednica, može se kvalitetno raditi na stvaranju ugodnijeg životnog ambijenta. U zavisnosti od broja stanovnika određene mjesne zajednice i broja njenih podružnica, savjet će činiti od 5 do 11 mještana. Njihovi će mandati trajati naredne 4 godine. U općini Kakanj upriličeno je potpisivanje ugovora sa novim korisnicima općinskog posticajnog projekta Pokreni svoj posao u Kaknju, te ugovora sa novim korisnicima općinskog posticaja za registraciju poljoprivrede kao osnovne djelatnosti za mlade osobe starosti do 35 godina. Ugovori su potpisani s novih 26 poduzetničkih subjekata i 4 registrovana poljoprivrednika. Inače, korisnici ovog podsticaja su nezaposlene osobe koje se nalaze na evidenciji Biroa za zapošljavanje Kakanj i koje u tekućoj godini registruju djelatnost, te fizička i pravna lica koja su registrovala djelatnost u periodu od okončanja javnog poziva za ovaj projekat u 2020. godini do okončanja javnog poziva u tekućoj godini. Među korisnicima ovog podsticaja je i Ferit Smaka, koji je istakao da je ovo odlična prilika za razvoj vlastitog biznisa. Mi se bavimo proizvodnjom električne energije iz solarnih obnovljivih izvora. Gledali smo svjetske standarde i tako da smo to se odlučili otvoriti, tu pokrenuti. Ovo je dobra stvar, se tiče ko počinje pokrenuti svoj posao, je ekstra. Solarna elektrana nalazi se na lokalitetu općine Kakanj, tačnije mjesto Dumanac. 300 MW će biti izgradnja solarne elektrane. Sad dozvole ganjamo, papiri su, ima dosta dokumentacije, za neki možda 3-4 mjeseca bi trebalo ako Bog da u realizaciju da krene. Podsticajna sredstva namijenjena su za refundaciju troškova obaveznih doprinosa, PIO, zdravstveno osiguranje i osiguranje od nezaposlenosti, za registrovanu djelatnost, period od 24 mjeseca, prva godina u iznosu od 100%, druga godina 50%. Sufinansiranje troškova nabavke mašina i opreme neophodnih za obavljanje registrovane djelatnosti u iznosu od 2000 do 3000 konvertibilnih maraka. Ukupna vrijednost ovog projekta u ovoj godini je 130.000 konvertibilnih maraka, od toga 15.000 je sufinansirano od fundacije Helvetas, kojim se ovim putem zahvaljujemo i drago nam je da imamo sufinansijera i kooperanata koji ulaze sa svojim sredstvima u ovakve projekte. Projekat Pokreni svoj posao u Kaknju pokrenut je 2013. godine i od tada do danas osnovano je preko 200 novih biznisa, od kojih je njih 80% opstalo na tržištu do današnjih dana. Do sada, izuzevši ovu godinu, uloženo je otprilike neki 1.200.000 konvertibilnih maraka. Vi znate da otprilike svake godine za privredu i poljoprivredu do neki 1.100.000 konvertibilnih maraka budžetskih sredstava. Naravno, još uložimo sad sredstva od naših partnera, donatora. Svakako da ćemo nastaviti pomagati naše biznise koje smo danas promovisali, svakako da ćemo im biti na raspolaganju i naravno nek ovo bude nekako podrška da bi i druga lica koja imaju afinitete da otvaraju svoje biznise sljedeće godine se javili i da njima pomognemo da u narednom periodu što više ljudi se odluči na otvaranje svojih privatnih biznisa.
Ukoliko korisnik sredstava u okviru pokrenute djelatnosti društva do kraja tekuće godine osim sebe zaposli i neku drugu osobu prijavljenu na evidenciju nezaposlenih biroa u Kaknju, bez obzira na dob, radno iskustvo i stepen stručnog obrazovanja na period od najmanje 12 mjeseci, mjesečno će mu se refundirati sredstva u iznosu od 150 km mjesečno po svakoj zaposlenoj osobi, maksimalno do 3 osobe, u trajanju od 12 mjeseci. U mjesnoj zajednici Kakan 1 u ulici ZPO počeli su radovi na rekonstrukciji ceste. Vrijednost radova je 24.818 konvertibilnih maraka. Projekat finansira općina Kakanja, radove izvodi kakanska građevinska firma Trgošped. Iako se radi o dionici od tek nekoliko stotina metara, na asfaltiranje iste čekalo se cijelu deceniju. Ovo novo naselje iznad takozvanog Poleta broji desetak domaćinstava, odnosno porodica koje su se na ovaj lokalitet doselile iz kakanjskog sela Hausovići, koje je iseljeno uslijed klizišta. Prilikom elementarne nepogode u selu Hausović 2006. godine došlo je do raseljavanja dio naselja koji je doseljen 2011. u ovo naselje iznad Poleta ZPO. Većinom su porodice Tursuma koji su raseljeni odosko i tada je opština, tada 2011. trebao se uraditi asfaltni put koji nije do dana današnjeg urađen. Evo, trenutno vidite da se radi, znači 10 kuća je tu u potezu iznad Poleta, znači cirka nekih 70-80 ljudi, znači značajan je put. Općina Kakanj je financijer projekta, a ukupna vrijednost radova je blizu 25.000 konvertibilnih maraka. Put je slijepi, znači ide tamo otprilike 150 metara i nema dalje. Zahvalni smo, općina je izdvojila sredstva, da kažem, znači zahvalni smo opštini i ja kao predsjednik, doduše bivši i mještani ovog dijela naselja. Znači, na mjesnoj zajednici Kakan 1 ostalo je samo još jedno neasfaltirani put, to je na potezu Borova u Barama. Nadamo se da će biti on riješen. Za mještane ovog naselja realizacija ovog infrastrukturnog projekta od velikog je značaja. Saobraćanje, odnosno korištenje ovog puta na bilo koji način, automobilom ili pješačenjem, bit će olakšano. Mještani su zahvalni prvenstveno predsjedniku mjesne zajednice, a onda i općinskim vijećnicima koji su doprinijeli izgradnji i asfaltiranju ove dionice. U drugom dijelu emisije Info IC pogledajte. Obilježena 26. godišnjica genocida u Srebrenici. Kakanjci i ove godine učestvovali u Maršu mira. Usvojen izvještaj o radu javne ustanove Dom zdravlja Kakanj. Općinsko vijeće Kakanj usvojilo izvještaj o poslovanju vodokoma za prošlu godinu. U mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari ukopani su posmrtni ostaci 19 žrtava genocida počinjenog 95. godine u Srebrenici. U komemorativnom centru u Tuzli nalaze se posmrtni ostaci još 88 žrtava za koje je stigao DNK nalaz o identitetu, ali te žrtve nisu zvanično identifikovale porodice. I ove godine zbog pandemije koronavirusa kolektivna dženaza organizovana je u skladu sa preporukama kriznih štabova. Najstarija žrtva koja će biti ukopana ove godine je 63-godišnji Husein Kurbašić. Najmlađa žrtva je Azmir Osmanović i imao je samo 16 godina kada je ubijen. Osim njega bit će ukopan još jedan 17-godišnjak. Biće ukopana i jedna mlada žena. Imala je samo 24 godine kada je ubijena. Posmrtni ostaci žrtava koje će biti ukopane ove godine uglavnom su pronađeni u grobnicama na području Srebrenice, Zvornika, na različitim lokacijama. Ove godine ćemo imati 20, za sada toliku informaciju imamo da će 20 osoba biti ukopana u mezaru Memorijalnog centra Srebrenica, s tim što taj broj nije konačan jer čeka se i do zadnje, do one prve sedmice jula kada porodice odlučuju da li ili ne da pristanu da ove godine ukopaju svoje najmilije.
Ove godine naravno neće biti organizovan prevoz autobusima kao prethodnih godina. Naravno individualni posjeti su svakako dobrodošle i naravno bit će dženaza, odnosno ukop, i organizovat ćemo i marš mira ove godine također. Vjerovatno će to biti u manjem broju nego inače, ali za sada polako se vraćamo ponovno i nekim našim onim aktivnostima kao i ranijih godina, kao što su i ove grupne posjete kojih ovih mjeseci imamo sve više i više. Nekompletnost posmrtnih ostataka i dalje je problem, pa se porodice teško odlučuju na ukop. Evidentno je i da se pronalazak masovnih grobnica iz godine u godinu smanjuje, što dodatno otežava pronalazak posmrtnih ostataka za još oko 1000 žrtava genocida počinjenog u Srebrenici i njenoj okolini. Mi imamo sve manje informacija o novim grobnicama. Bez otkrivanja novih masovnih grobnica mi ne možemo ni imati u stvari identifikovanje. Naravno, još uvijek imamo i one posmrtne ostatke koji još uvijek su u fazi identifikovanja, pa čekamo njihove rezultate. U Memorijalnom centru Potočari do sada su ukopane 6652 žrtve genocida počinjenog u julu 1995. godine, dok je na drugim lokacijama, prema željama porodica žrtava, ukopano još 237 žrtava genocida. I ove godine Kakanjci su učestvovali u memorijalnom pohodu Marš mira. Kao i prethodnih godina, upriličen je ispraćaj učesnika ovogodišnjeg Marša mira i članova biciklističkog kluba Ekstrim. Kakanjci su na ovaj način dali svoj doprinos u obilježavanju 26. godišnjice genocida u Srebrenici. U okviru obilježavanja 26. godišnjice genocida u Srebrenici, kakanjski učesnici Marša mira krenuli su prema Nezuku, a članovi biciklističkog kluba Ekstrim prema Bihaću, kako bi učestvovali u memorijalnom biciklističkom maratonu Bihać-Srebrenica. Među učesnicima su mladi kakanjci koji na ovaj put odlaze u znak sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici. Drago mi je što se mlađe generacije odazvale ovom pozivu i što su shvatile da trebaju da znaju šta se desilo i gdje se desilo, iz prostog razloga da nam se ne ponovi ponovo. Da nam se ne dogodi ni nama, ni našoj djeci, ni narednim generacijama. Ove godine, kao i prethodnih, znači iz Nezuka, gdje su u julu 95. godine na slobodnu teritoriju izlazili, preživjeli Srebreničani, krećemo 8. ako Bog da, u 9 sati otprilike bude polazak. Prvo noćenje u kamp Liplje i tim je završena prva dionica. Sljedeća dionica je veoma zahtjevna, planina Udrč, koja je također svojim dobrim dijelom bila veliki spas u tom julu zbog same svoje konfiguracije i šuma i ostaloga. Bila je jedan prirodni zaklon Srebreničanima koji se krili od četničkih hordi. Nakon toga, po završetku dana, dolazi se u kamp Mravince i onda konačno 10. kreće se prema Potočarima. Da bi se 10. negdje u oko 5-6 sati ušlo u memorijalni centar i time bi Marš mira završen. Znači, noći se u Potočarima, dženaza se klanja, obavi vjerski obredi što treba i ako Bog da, 11. u popodnevnim satima mi se vraćamo u Kakanj. Općina Kakanj je i ove godine podržala manifestaciju Marš mira i financijski pomogla učesnike koji na ovaj način šalju poruku da su Kakanjci uz narod Srebrenice. Jako je bitno da mi iz Kaknja pošaljemo poruku da smo uz narod Istočne Bosne, uz narod Srebrenice. Jako je bitno da i sa ovog mjesta kažemo da je u Srebrenici izvršen genocid, da je na Bosnu i Hercegovini izvršena agresija. Sve su to priče koje moramo pričati i dalje, bojim se ovim godinama sve više i više, i prenositi na mlađe generacije. Danas ispraćamo naše Kakanjce koji su odlučili na ovaj put Marša mira kao i prethodnih godina. Dug je put, težak pred njima, ja vjerujem da će proći bez većih problema, bez većih povreda, kao pješaci, tako i biciklisti, i vjerujem da će oni na najbolji način osvjetlati obraz nas Kakanjaca i pronijeti onu lijepu poruku da je Kakanj grad dobrih ljudi. Učesnici Marša mira i ove godine će prisustvovati komemoraciji i učestvovati u obavljanju dženazije i ukopu 19 žrtava genocida počinjenog 95. godine u Srebrenici.
U memorijalnom centru Srebrenica Potočari do sada su ukopane 6652 žrtve genocida, dok je na drugim lokacijama, prema željama porodica žrtava, ukopano još 237 žrtava genocida. Još uvijek se traga za oko 1000 žrtava genocida. Na junskoj sjednici općinskog vijeća razmatrani su i usvojeni izvještaj o radu javne ustanove Dom zdravlja Kakanj za 2020. godinu, plan rada i razvoja ove zdravstvene ustanove za ovu godinu, te informacija o zdravstvenom stanju stanovništva općine Kakanj i informacija o epidemijama u 2020. godini sa posebnom informacijom o epidemiji COVID-19. Prema izvještajima prezentiranim na junskoj sjednici općinskog vijeća iza Doma zdravlja Kakanj, teška je godina u kojoj je ova zdravstvena ustanova odgovarala izazovima pandemije koronavirusa, ali i konstantno radila na unapređenju kvaliteta zdravstvenih usluga koji pruža građanima Kaknja. Na samom početku prošle godine kupili smo i nabavili dva sanitetska vozila i uspjeli smo renovirati nekoliko službi, nabaviti opremu. Također smo napravili tri COVID ambulante koje su nam, evo, kako znate, služile u to čemu su namijenjene. Financijski, vidjeli ste izvještaj, smo poslovali pozitivno i pored svih, kažem, nedaća koje imamo, velikih troškova koje nam je donijela COVID situacija, odnosno pandemija COVID-19, tako da smo morali nabavljati i testove i testirati, znači, svojim sredstvima, da smo morali opremati svojim sredstvima, tih morali nabavljati te medicinske uređaje i sve to. Također smo imali veliki broj preko angažovanja redovnog radnog vremena naših radnika, što je također iziskivalo ogromna novčana sredstva. Veliki broj medicinskih sestara, vozača, trebalo je u jednom danu po 50-100 ljudi da se odveze, doveze, da se usikaju pluća, da se odnesu testovi na analizu u Sarajevo ili Zenicu i tako dalje. Znači, mnogo, mnogo posla koje smo, eto, na svu sreću odgovorili i uspjeli smo da tu pandemiju svedemo u nekakve podnošljive okvire. Pružajući redovne zdravstvene usluge, Dom zdravlja Kakanj u proteklom periodu radio je i na osposobljavanju timova za masovnu imunizaciju. Trenutno sa današnjim danom vakcinisano negdje oko 2400 građana Kaknja, a revakcinacija je napravljena, mislim, 1100-1200 građana Kaknja je primilo i drugu dozu. I na činjenicu da je 2000 praktično onih koji su prebolovali, možemo reći da praktično imamo 4000 stanovnika koji su zaštićeni od korone u narednom periodu. Ono što je do nas, mi očekujemo vakcine i nadamo se da će doći, da podijelimo svim građanima koji su zainteresovani. Moram opet da kažem da je zainteresovanost po meni neočekivano mala, jer 2700-800 građana Kaknja je zainteresano za vakcinu, prijavilo se u obiteljskim ambulantama, a mi smo, evo kažem, već 2300-2400 vakcina već aplicirali. Iz ove zdravstvene ustanove još jednom poslati poziv građanima da u svojim porodičnim ambulantama izvrše prijavu za vakcinaciju, koja je u vrijeme pandemije, kako je poručeno, ključni faktor u očuvanju vlastitog i zdravlja drugih. Općinsko vijeće Kakanj na junskoj je sjednici usvojilo izvještaj o poslovanju javnog preduzeća Vodokom sa izvještajem vanjskog revizora za 2020. godinu. U protekloj godini ovo je javno preduzeće svoj rad prilagođavalo epidemiološkoj situaciji izazvanoj pandemijom koronavirusa. Prije svega, naš je primarni zadatak da osiguramo našim korisnicima kvalitetnu mikrobiološku i fizičko-hemijski ispravnu vodu za piće, da dosadašnji sistem odvoza otpada iz grada, prigradskih i seoskih naselja podignemo na jedan viši nivo. Prioritetan cilj nam je naravno izgradnja podzemnih kontejnera na relaciji od Zgošće do Kraljeve Sutjeske i naravno u narednom periodu želimo jasno definisati status naše deponije i osiguranje alternativne lokacije za deponiju uz uvažavanje činjenice da je nesumnjivo ono čemu težimo u narednom periodu odvoz otpada na Moščancu uz osiguranje kvalitetne lokacije za izgradnju reciklažnog dvorišta i deponije za nekomunalni otpad. Gledali ste Info IC. Hvala vam za pažnju i doviđenja.